Mi smo u prošlom predavanju počeli govoriti o hađu općenito, znači po tačkama, korak po korak, iako podrobno pojašnjenje je li tih propisa slijedi nakon što završimo, znači spominjanje je li hađskih obreda načelno ili ukratko. I u našem zadnjem druženju završili smo pitanja čega? Umre. Došli smo do jeumu tervije. Jeum tervije, osmi dan Zulhidžeta, nazvan je time jeumu tervije, po mišljenju nekih učenjaka, zato što su ljudi iz Mekke izlasili vodu, znači da tako poje hađije, znači zemzem su nosili van Mekke za hađije, pa je potom nazvan jeumu tervije. Kada bude osmi dan Zulhidžeta, hađije se pripremaju, znači, za ulazak u hađske obrede. Za ulazak u hađske obrede. Pa će na mjestu gdje se nalaze ovući i hrame i odatle nijete. Ne izlaze, znači, na mikat, nego sa mjesta, znači, gdje su odsjeli ili gdje borave, odatle nijete hađ. I za nijet će, odnosno nakon nijeta koji se u srcu kazali smo za sve ibadete, izgovorit će lebejke Allahumme bi hađa, evo bi hiđati. I nakon toga će donositi telbiju koju smo šta? Spominjali. Lebejke Allahumme lebejk, lebejke la šerike leke lebejk, inna alhamde wa ni'mata leke mulk la šerike leke. To je znači telbija koja se donosi. Ako se čovjek poboji da bi ga moglo nešto spriječiti od nastavljanja obreda, onda će usloviti, pa će kazati o in habeseni habis femehalli hajthu habeseni. Ovim riječima čovjek uslovljava i ako ga zadesi nešto ili da bude prinuđen da prekine obrede, ne mora se iskupiti. Jel u redu? Čovjek, na primjer, zna da ima stvar koja ga može lahko spriječiti od nastavljanja hađskih obreda i da ih mora prekinuti. Jer čovjek ako prekine, znači, hađske obrede, mora se iskupiti. A ovako se ne bi morao iskupljivati, nego znači time bi uslovio. Izlazi osmog dana Zulhidžeta i on mu teruje na Minu. Izlazi na Mini. I boravi na Mini, klanja na Mini pet vakata, pet namaza. Klanja podne i ikindiju, akšam i jaciju i sabah devetog dana Zulhidžeta. Jeumu Arafe. Znači, spominjemo sada samo načelno, znači, a potom ćemo podrobno pojašnjavati propise vezane za ovo što spominjemo. Kada iziđe sunce devetog dana Zulhidžeta,
kreće prema Mini, odnosno prema Arefatu. Doći će do mjesta nemire i tu će stati. Znači, tu će se zaustaviti dok ne nastupi podnevsko vrijeme. Osim ako se desi da ne dođe. Ponekad hađije znaju putovati, pa čekuju kindijsko vrijeme da dođu gdje? Na Arefat, zbog velikih gužvi, znači, kasni se. Kada sunce pređe na drugu stranu neba, kada nastupi podnevsko vrijeme, klanjaći podne i kindiju u podnevskom vremenu, skraćeno i spojeno. Za razliku od Mine, kada je gore prvi put došao, klanjao je 5 vakata, skraćeno, ali svaki namaz u njegovo vrijeme. Znači, kada je došao 8. dan, klanjao je podne 2, ikindiju 2, akšam 2, 3, jaciju 2 i saba 2. Znači, klanjao je, kratio je sve namaze, osim jeli, akšama i saba. Dok na Arefatu spaja, na Arefatu spaja. Klanja dva namaza, jednim ezanom i sa dva ikameta, bez sunneta. Bez sunneta. Nakon toga slobodan je i spreman za ibadet do zalaska sunca. Dova, zikr, učenje Kur'ana, nakon toga znači ibadeti. Dići će svoje ruke, okrenuti se prema kibli, a neće se okrećati prema Džebelu Rahme, kao što čine mnogi, nego se okrene prema kibli. I tako čini dok ne zađe sunce. Sve do zalaska sunce. Jedan je naš brat pričao da je bio na hađu sa hađijama našim iz Bosne. Kaže, klanjali smo podne i kindiju, spojili prvo vrijeme, odmah nakon nas po vremena. Kaže, ustao jedan dedo, digao ruke, krenuo se prema kibli i kaže, nije ispustio do zalaska sunca. Na. Krenuo se prema kibli i nije ispustio do zalaska sunca. A gledao sam svršenike islamskih fakulteta, zahrče na Arefatu, ometa čak i one tamo u 10. šatoru. To je prava propast, da se čovjek, znači, takvo vrijeme izgubi u spavanju i odmoru. Najmanje što možeš sjediti jeste da sjediš i da zikriš, da učiš Kur'an, da doviš Allaha te barke od te. Jedan šejh kada je otišao da posjeti, gledali ste vjerojatno ovaj film, odnosno dokumentarni film od šejha Halida Rašida. Kada je otišao u posjetu Nigeru, je li tako? Jeste. Kaže, 5 sati su klanjali noći i namaz. Kaže, Allahu dragi, kako su klanjali 5 sati? Znači, ljudi koji istinski shvate vrijednost tog ibadeta, tako postupaju. Pa možete zamisliti dedu jednog bošnjaka koji dođe i 5 ili 6 sati stoji i drži dignute ruke i ne pomira se nikuda. Kada zađe sunce, krenut će sa Arefata. Mirno, skrušeno, i uputit se prema Muzdelefi. Muzdelefa i Muzdelefa. Jedno i drugo je dozvoljno kazati. Kada dođe na Muzdelefu, klanjaće akšam i jaciju u jacijsko vrijeme. I obično se ne stiže prije toga. Iako se i to desi. Desi se, znači, da hađije ponekad stignu i ranije. Pa nekad stignu prije jacijskog vremena.
Mi smo pretprošle godine došli i kada smo se vraćali, neke su hađije otišle ranije i kada smo došli, oni su i završili namaz. Odmah dok su došli, oni su to u akšamsko vrijeme završili i klanjali. To je pogrešno. Treba čekati jacijskog vremena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao, spojio i skratio u jacijskom vremenu. Sa jednim ezanom i dva i kamet. I tu će ostati do zore. Tu ostaje do zore. Ovako autor kaže, jel? Ostaje do zore. Neki kažu čak ne klanja ni vitr nikak. Pa vidjet ćemo da se klanja vitr, doćemo do toga. Kada budemo govorili podrobno, jel? O ovim propisima, jer još uvijek govorimo samo po tačkama, korak, znači po korak kako izgleda hadž, a pojašnjavat ćemo podrobno nakon toga. I neće klanjati ništa po noći. Ništa poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, te večeri nije klanjao. I ne treba izlaziti van okvira upute poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer niko bolje nije poznavao vrijednost ibadeta i niko nije bio bogobojazniji od Rasulullaha, sallallahu alejhi ve sellem, ali je on to večer proveo u odmoru. Potom će klanjati sabah namaz. Dana, kog dana? Bajrama. Dan Bajrama. To je dan Bajrama. Potom će klanjati sabah namaz. Potom će se staće na El Mešar il Haram i okrenuti se prema kibli dobiti. Šta je El Mešar il Haram? Tu se ulema spori i razilaze se. Da li je to jedno mjesto na Muzdalifi ili je to cijela Muzdalifa? Imate različite mišljenja kod islamskih učenjaka. I tako će činiti dovu dok se dobro ne raspane. Neće čekati šta? Izlazak sunca. Nego dovi dok se ne raspane. Dok se ne raspane. Dozvoljeno je starcima i nemoćnim ženama da idu ranije, znači sa ovoga mjesta nakon ponoći. Dozvoljeno. Naš svi idu, samo dođu tu na Muzdalifu, pokupe kamenčiće i nastavili dalje. Osmi dan svakako niko nije izlazio na Muzdalifu, na Minu, to nema potrebe. Tu kada se dođe na Muzdalifu, samo se pokupe kamenčić, malo se prohoda, prošeta i odmah se ide dalje i nastavlja se sa obredima. Što je pogrešno, bez imalo sumnje. Što je pogrešno, boravak na Muzdalifi je vađib. Kada bi se ukazali da je sunnet, pa sunnet je nešto što treba izvršiti ili ostaviti? Izvršiti. Mi ćemo spominjati nakon toga šta su ruknovi hadža. Šejh Albani je odabrao mišljenje da je klanjati sabah, namaz, na Muzdalifi rukn hadža. Znači, pomišljam šejh Albanija, kogod ne bi klanjao sabah namaz na Muzdalifi 10. dana Zulhidžeta, nema hađa. Ima hadis iz koga se to može zaključiti, koga šejh Albani cijeni vjerodostojno, tačno. No, međutim, ne znam da je iko od uleme podržao šejha, u tome ne znam, ne znam da li. Nisam nikad to čuo ni pročitao, Allahu Teala, u svakom slučaju, boravak na Muzdalifi ne treba propuštati, osim ako čovjek ima opravdanje. Kao što su stari ljudi iznemogli i slično tome. 10. dan Dzulhidžeta, Jaumun Nahr, dan u kome se kolju žrtve, jel, zato se nazvan Jaumun Nahr, dan klanja. Najbolji dan od uzvišenog Allaha tebarake ve teala. Krenut će dalje nakon, znači, boravka na Muzdalifi, nakon što klanja sabah i nakon što se dobro rasvani, a neće čekati izlazak sunca, kreće prema Mini. Tačnije prema džemaratima, mjestima gdje se, ili mjestu gdje se bacaju kamenčići. Kada dođe do
kada dođe do mjesta gdje se bacaju kamenčići, tada će prekinuti sa telbijom. Znači, telbiju je počeo izgovarati onda kada smo kazali, to je bilo 8. dana Zulhidžeta. Pa otprilike nekih možda 48 sati, da kažemo, prilike, jeli, ako izlazi ujutro, da vrijeme, u vrijeme duha na minu, znači, to će otprilike vrijeme i doći, nakon izlaska sunca, otprilike to će vrijeme doći do džemerata, otprilike, znači, neka dva dana se izgovara, znači, telbija. I tu se telbija ne prekida. Kada god čovjek može naći vrijeme da se izgovara telbija, ona se izgovara. Potom će baciti 7 kamenčića na velikom džemretu. To je džemret koji je najdalji od Mine, a najbliži Meki. Jer nisu oni sada nešto daleko, ali kada gledamo, znači taj veliki džemret, on je bliži Meki nego prva ova dva. Znači na zadnjem, pa se prolazi prvi, niko ne baca ništa, ograđeno je, ne može se prići, znači da se zna da se tu ništa ne baca. Onda se ide, drugi se prolazi i onda se dolazi do trećeg, to je džemretul Kubra i tu se baca, znači, 7 kamenčića. Sa svakim kamenčićem, znači, baca kamenčiće i donosi tekbir. Kada god baci kamenčić, donese tekbir. Baca jedan za drugim. Jedan po jedan. Kada bi bacio svih 7 u istom mahu, to se računa 1. Znači, a ko bude išao vidjet će čuda, koja kada bi pisao, mogao bi dobar tom da napiše. Čuda oko džemreta, tako bi je mogao nazvati. Čuda oko džemreta. Kad ljudi bacaju papuče, kišobrane, kamenje veliko, tekbiraju, trči iz daleka sa 20 metara, ako indijanac udara pod uvjerenjem da ubija šeitana. On je uvjeren da je tamo šeitan i da ga udara i tako dalje. Što je pogrešno. Nakon što je bacio ovih 7 kamenčića, kaže autor, ima etahallul el-evvel. Tada je desilo se ono prvo oslobađanje. Sve mu je halal što mu je bilo zabranjeno, a vidjet ćemo šta je to čovjeku zabranjeno u hramima, šta ne smije raditi. Sve mu ćemo o tome govoriti. Tada mu je dozvoljeno sve osim odnosa sa ženom. Sve osim odnosa sa suprugom. Potom će zaklati hedij, što mi kažemo kurban, jel? To je tako bilo nekada, ljudi su klali sobom. No, međutim, danas je to organizovano, znači uplati se klanje kurbana na toliko tog osoba i znači imaju posebne mesnice koje to rade, da to rade, da se meso odmah zamrzne i slično tome, znači da neće, da ne propada. Jer prije su ljudi, ranije su ljudi klali i kako ko zakolje, pojede šta može, šta ne može, zakopa u zemlju. Jer jednostavno, znači nije se moglo toliko mesa šta. Svaki hađija kolje kurban, ili većina hađija kolje kurban. Pa ne može jedan hađija pojesti dvojice ili pitovice na kom pojesti kurban, tako. A u to vrijeme se je brzo mjesto kvarilo. Tako da je to danas, hvala Allahu, riješeno i jako se, znači, efikasno s te strane rješava jel, ovaj problem koji je ranije predstavljao jeli, zaista veliku problematiku. Potom, kada završi jeli, klanje kurbana, ako ga kolje sobom, a uglavnom nekolje, ako ima mogućnost ko želi da ode da zakolje, može otići da zakolje jeli, ovaj kurban, zavisno šta je uplatio i šta želi da kolje. Ako nema mogućnosti da kolje kurban, a obavljao je temetua ili kiran, on će postiti 3 dana na hađu, osebatin i darađatum i 7 dana kada se vrati sa hađa. I na takav način, jeli, upotpunio ono što nije mogao upotpuniti klanjem kurbana. Potom će obrijati svoju glavu. Žena krati koliko jeli za prste, koliko je jagodica. 2 cm da skrati, cm, dovoljno je. Računa se kraće. Ako žena u vremenu hadžskih obreda ili neposredno prije hađa dobije ciklus ili se porodi, primjer radi,
pa želi da nastavi hađ, ona će činiti sve što rade hađije, zajedno hađijama. Neće klanjati, naravno, jel? Telbio donosi, zikri, uči, znači, kamenčiće baca, džemrete, boravi na Arefatu, znači, ništa. Sve znači čini što čine i hađije. Osim što ne može tavafiti. Ne može šta? On je sad o hađijskim obredima, jer ono što se tiče hađije, ne može tavafiti. Pa će ostaviti, znači, tavaf za nekada kasnije da tavafi. A ako dođe u situaciju da ne može čekati sa tavafom, treba karavana da pođe, jer u redu, ljudi se vraćaju nazad, imate, znači, hađija koji odmah nakon hađa, dan ili dva idu, pakuju stvari i idu kućama. I žena dobila ciklus 3 dana, dobila na Arefatu ciklus. Kako će ona obaviti tavaful voda, tavaful fada, glavni hađski obred, tavaful fada, voda svakako spada sa njim. Kako će obaviti taj glavni hađski obred ako je ušla u ciklus 3 dana prije polaska? Većina islamskih učenjaka ne dozvoljava, znači, da tavafi. Manja skupina, između kojih su Šejh Usame ibn Tejmije i njegov učenik Ibn Kajim, kažu da će se bojati Allaha koliko može, da će se očistiti kako može, utegnuti koliko može i da takva obavi tavaf. Da uzvišeni Allah ne utrećuje čovjeka mimo njegovih mogućnosti, da je to ono što ona može. Ona više od toga ne može. Nakon toga, odlazi se na Minu. Svakako je nakon ovoga tavafa imamo. Šta? Saji. On se obavi i vraćaju se hađije na Minu. I borave na Mini dane tešrika. 11. i 12. dan tešrika ili eventualno 13. Ove dane, koji su dan jela i pića, kako je nazvao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a nisu dani posta, hađija boravi na Mini i baca kamenčiće. Prvi dan od dana tešrika, a to je koji Zulhidžet? 12. Molim? 12. Ili 11. 11. 11. dan Zulhidžeta, to je prvi dan od dana tešrika. Izlazi, znači odlaze hađije, odmah se vraćaju, znači nakon obavljenog tavafa vraćaju se da bi to veće boravili gdje? Na Min. Da bi boravili na Min. I bacaju, znači, kamenčiće nakon, jeli, borave to veće i sutradan 11. dana Zulhidžeta, izlaze da bacaju kamenčiće. Poslije zevala, odnosno poslije nastupa podnevskog vremena. Do akšama. To je najbolje vrijeme, znači, da se bace kamenčići. Bacaju se kamenčići na sve 3 džemreta. Prvi put je prošao 1. i 2. džemre, išao je na 3. koje je najbliže Meki. A sada počinje od 1. malog, pa srednjeg, pa velikog džemre. Kada baci na 1. i na 2. izdvojit će se u stranu i učiti dovu, dugo. Poslanik sa osrame učio dugo, dugo dovu nakon bacanja. Potom je nastavio do narednog. Kada baci na 3., neće dobiti. Nakon 3. ide nazad, sada pravi krug jedan nazad i vraća se ponovo na Minu. Jer je Minu ostavio za svoj štap. Leđa, mislimo na Minu, jel na šatru gdje je boravio. I nakon toga se ponovo vraća, znači gdje je boravio. Isto to će učiniti i 12. dana Zulhidžeta. 2. dana, znači, od dana Tešrika. Na isti način, kao što je činio, tako će činiti, znači, i ovdje. Potom, 12. dana, kada baci kamenčiće, ide u Meku.
u, znači, mjesto gdje je odsjev, u svoj hotel. Ako želi. A bolje mu je i preče da se vrati nazad, pa da boravi još jedno veće na Minu. Pa ako odluči da boravi to veće na Minu, ili ga zatekne akšamsko vrijeme 12. dana Zulhidžeta, odnosno bolje kazati, ušao je 13. dan, jer zalaskom sunca šta ulazi? 13. dan u tom slučaju, ne može više otići sa Mine. Naprimjer, otišao, bacio kamenčića i vratio se na Minu i sjeo sam svojim jeli, ovaj, saputnicima, sa hađijama, ručao lijepo, klanjali podne i kindiju i nakon toga kaže idem ja polako. I torbu na leđa, samo što je krenuo na ulicu, uči jezan za akšam. Akšamsko vrijeme ga uhvatilo, a on gdje? Na Mini. Mora ostati to već. Znači mora ostati, više nema izbora. Mogao si prije od podne do zalaska sunca si imao izbor, ako želiš ići. No, međutim, ako zađe sunce, a ti se nalaziš na Mini, moraš boraviti još jedno šta? Još jedno večer. Za razliku, jedino ovdje istočan čovjek koji bi krenuo, otišao, bacio, vratio se nazad, uzeo i krenuo i negdje ga zauhvati, uhvati ga nekakva gužva ili upadne gužva i slično tome, taj čovjek nije šta? Jel svojim izborom ostao? Nije. Zato smo spomenuli kod prvog, vratio se, sjeo, ručao, pričao, jel tako? Pa je svojim izborom ostao dokle? Do akšamskog vremena. I dok ga zatekne akšamsko vrijeme, mora, znači, boraviti to već je na Minu. Pa je bolje da, to se zove, jeli, tađil, ko želi da ide prije toga. Femen tađele fi je umeni fela isme alehi, omen te ahare fela isme alehi li meni teka. Ko požuri nakon dva dana odma da iziđe, nema grijeha. Ako ostane, nema grijeha, ko se bude Allaha bojao? Pa čovjek može, ako ima razlog da ide, može ići. Može i bez razloga ići, no međutim, preče i bolje i korisnije je da ostane to veće i bolje mu je. Neko kaže, jahi, kako će ostati večeras i klanjati, a propustiti namaz u Mekanskom haremu? A u Mekanskom haremu namaz vrijedi 100.000 namaza. A kažemo ovdje na Mini vrijedi onda milion. Zato što je to slijedjenje poslanika sa Losre. Pa da je bio namaz te večeri, akšam i jacija i saba, da su bili bolji u haremu Mekanskom, pa nije Mekanski harem bio nepoznat poslaniku sa njegovim ashabima. Nego on prvi otišao sa Mine i kazao ne propuštajte. Imamo nešto što ni... A, može li hađija sa hađijski obreda kazati bismillah, idemo klanjati ovaj bajram namaz? Šta hađija ima sa bajramom? Ti si hađija bol. Ti obred i bajram je dole za Mekije koji nisu na hađu, a nije za tebe. Ti si hađija. Isto tako dođe pitanje džume. Pitanje džume na Mini. I vidite ljude u šator, jedan postavio dvije stolce, drugi se popio, treći uči jezan. I ljudi drže hutbu, klanjaju. Kakva džuma bola? Kakva džuma na Mini? Poslanik sa borio na Mini, je li klanjao ta džumu kada je bio? Nije klanjao džumu. Nije napisano da je klanjao džumu, sallallahu alejhi ve sellem. Pa ne treba stvari mjeriti, znači, ovim emocijama, nego se stvari mjere šerijatskim propisima, odnosno argumentima. Kako je činio Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme? Pa je boravak na Mini te večeri bolji i namaz na Mini je te večeri bolji nego namaz u Mekanskom haremu. To bez ikakve sumnje. Zato što je tu slijedjenje poslanika sallallahu alejhi ve selleme, protivno možemo kazati, možemo veliki broj ibadeta da ih poništimo ili da ispustimo na niži stepen zato što ćemo kazati da je nešto bolje od nečega. Posle namaza, jedan čovjek zikri, a drugi uči Kur'an. Ko ima veću nagradu? Nešto zikri. Onaj koji zikri, iako je učenje Kur'ana bolje od zikra po konsensusu uleme bez razilaženja, najbolje govori je govor Allaha tebareke ve teala. I nema ništa vrijednije, ništa čovjek bolje i ljepše i jeftalnije ne može izgovarati svojim ustima od Allahovi azzeođele riječi. No, međutim, na ovom momentu je šta? Učenje je zikr bolji. Kao telbija. Ljudi zanijetili hađ i krenuli. I jedan počeo učiti Elif Lam Mim, Zalika al-Kitabu la rayba fih. I uči od početka do kraja sure Al-Bekare. A drugi, Labbejk Allahumma Labbejk. Šta je bolje? Telbija.
Zato što je telbija na ovom mjestu šerijetski propisana i šerijet traži od tebe telbiju i poslanik sa osam kaže došao mi je Džibril i naredio mi da naredim ashabima da izgovaraju povišenim glasom telbiju. A nije rekao naredio im da povišenim glasom uče šta? Kur'an. Pa sve ima svoje. Tako isto je znači i boravak trećeg dana na Mini. Pa je velika šteta i velika žalost i jad da imate hađija koji nikako, nikada ne spava na Mini. A to odgovornost nose vodiči koji ih vode i koji, znači, gledaju sve što je od sunnet, da ga, znači, izbjegnu i da ga ne čine. Tako ostaje čovjek, znači, nekakav suhoparan hađ, da kažeš običnom muslimanu, imaš hađ onako suhoparan, kao kada bi imao kuću bez stolarije, bez ičega. Pušet sa svih strana. Pola bi se ljudi pobunilo, je li tako? To svijet ne prihvata. Svijet kaže, ne, ja hoću da obavim da je to šta? 100% ispravno. A da mu kažeš da ostavljaš, oj, pa dobro, to mi istom čovjek, kaži mu danas ovdje, izađi u mihrab i kaži mu, nema danas podnevski sunnet, a danas počnemo od farza. Biće mi mrtva glava ispred harama. Ljudi to ne prihvataju, ne prihvataju šta da se ostavljaju? Sunnete. Pa kako onda prihvataš na hađu jedan put, dolaziš u godinu dana i ostavljaš sunnete? Ali ti sunneti su kod jedne uleme sunnete, a kod većine uleme su vađi. Boravak kod Minije, kod većine uleme vađi. To se mora i ko to ne učini, kaže neka ulema za svako večer mora zakljeti po žrtvu. Pojasni to ljudima, svijetu, da je takva i takva situacija, pa ćete vidjeti kako će se svijet pobuditi, da to neće tako prihvatiti. Međutim, stvar je kod ljudi što kaže ne, ovako se čini i ovaj nikako, nikako drugačije. Dakle, ostaje treći dan i postaje nastupa podnevskog vremena, klanja, baca sve tri kamenčića isto tako i nakon toga ide prema Meku. Ako ga uhvati akšam, ne smeta, jer ovaj treći dan. Znači, to veče, nakon tog večera, već ko bi boravio tu, kažemo, to nije ispravno, to je bidat. Jer to nije radio poslanik sa osaleme. Da je trebalo to četvrto večer boraviti, boravio bi ga poslanik sa osaleme i njegovi ashabi. Tako da, to veče ne treba boraviti, nic se najzad može boraviti, jel, jel tada Hadžijević mora i napustiti, znači mi. Nakon toga, nakon što se hađija vratio, shodno planu i programu jeli karavane sa kojim je došao, neki idu ranije, neki kasnije, u svakom slučaju, kada želi napustiti Meku, odnosno krenuti nazad ka svome rodnom mjestu, dužan je da obavi tawaf al-wada. To je tawaf, znači oprosni, koji se obavlja na kraju hađijskih obreda, time se završavaju i pečate hađijski obredi. I to treba da bude zadnja stvar koja se čini, znači, prilikom obreda. Svakako hađijskog obreda, ovoga tavafa, voda ili oprosnog tavafa se oslobađaju određene skupine ljudi i njih ćemo spominjati kao što je žena u hajzu ili nifasu i drugi o kojima ćemo govoriti. Lijepo je čovjeku i pohvalno da posjeti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem džamiju, ne zato što je to sastavni dio hađa. Ne. Hađ nema ništa sa Medinom. Ništa. Hađ nije vezan za Medinu. Ni u kom pogledu. Što je kod ljudi pogrešno ubjeđenje, je li tako? Medina i da se odlazak, da je to nužan odlazak. Nije nužan. Lijepo je. Pohvalno, prije ili posle hađa nije bitno da se ode u Medinu. Radi džamije, jer je to jedna džamija zbog koje je dozvoljeno šta? Da se odsedla jahalica, da se upali automobil i da ideš ciljem da klanjaš šta u tu džamiju. A nije dozvoljeno da ideš ciljano da posjetiš kabur poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To nije dozvoljeno. Ali dozvoljeno da ideš da posjetiš džamiju, da klanjaš i da usput poselamiš Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme. Nema smetnje, ali da se ide posjetiti samo njegov kabur kao kabur, to nije legitimno šarijatu. Iako zbog toga neki dižu rat. Kako to ni da nije legitimno ići posjetiti? To sve je emocije. To sve emocije. Legitimno je ići posjetiti džamiju. Tako nas je poučio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Je li tako? Jer
braćo, mi se, ima jedna predaja koju je zabilježio da bi dunija u svom dijelu Kmena Mani, da jedan čovjek bio je jeomu šek, dan sumnje. Šta smo govorili o danu sumnje kad smo govorili o postu? Da je zabranjen šta? Post. I on kaže, došao je, to je taj dan je došao kod Kadije, da na Kiranu, znači. Zbog čega se ostali na Kiranu? Zato što se imali šta? He, imali sa zbom kurban. Pa kaže, ko nema kurbana, neka učini sada ovo umrom. A neka ostanu na Kiranu, oni koji imaju hedi. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, kako bilježe Buharija i Muslim, kada je poslanik sa osvijem došao do Zutuva, to je mjesto blizu Meke, i tu je boravio, rekao je, ko želi od vas da učini ovo umrom, neka učini to umrom. Potom im je naredio, sallallahu alaihi wasallam, naredio je ashabima koji nemaju sa sobom kurbana da nijete umru, znači da budete metro. I da nakon toga skinu svoju jeli, odjeću do hađa. Odnosno da skinu jeli, hram. Kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, izišli smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme i nećemo nego hađ, nijetimo hađ, je li tako? Pa kad smo došli u Meku i obavili tavaf, naredio nam je poslanik sa ostalime, onima koji nemaju hedija sa sobom, da to učine šta? Umrom. Da to učine umrom. Kaže, pa su tako uradili oni koji nisu imali hedija, a žene poslanika sa ostalime nisu imali sa sobom šta? Hedija. To znači, one tako postupili. Pa je poslanik sa ostalime ovdje naredio da to, znači, bude da to bude umra. I na osnovu ovih predaja, islamski učenjaci se razišli, znači šta je ovaj, šta je od ovih stvari najbolje, odnosno kakav je, kakva je legitimnost ovih, obreda u ovakvom obliku, pa većina učenjaka iz prvih i potomnih generacija smatra da je dozvoljeno obaviti hadž na jedan od tri spomenuta, znači, načina. I neki su po tome pitanju spomenuli konsensus. Neki su, znači, učenjaci po tome pitanju spomenuli konsensus. No, međutim, razilaze se koji od ova tri načina najbolji. Oni su složeni da može kod onih koji spominjali konsensus. No, međutim, razilaze se šta je bolje sada. Šta je za mene kao onoga koji nije ti obaviti hađ, najbolje da idem da bude samo hađ ili da bude hađ sa umrom spojeno ili da bude hađ sa umrom odvojeno, jeli, ifrad i temetua i kiran. Neki islamski učenjaci smatraju da je čak temetua obaveza za onoga ko nije poveo sa sobom kurban. I kaže, taj koji nema kurbana, kada obavi tavaf i saji, htio ili ne htio, on više nije muhrim, gotovo. Znači, dok obaviš umru, nakon toga više čovjek ne bi bio, jeli, muhrim. I ovo je stav Ibn Abbasa i Ebu Musa al-Ešarija i odabrali su učenjaci zahirijske pravne škole i Ibn Kajim i drugi. I oni ovo dokazuju time što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme naredio ashabima da promijene svoj hađ u šta? U temetu. Ili u Božiju, pošto kasti u ispod. Pa je, ovo je njima, teško je palo ashabima. Nisu, znači, bilo im je sada nejasno šta da rade. Iako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to naredio, kaže, pa su shvatili da je ta naredba obaveza, jer je ušla Ajša od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i zatekla ga ljuta. Kaže, ko te je naljutio, Allahov poslaniće, Allah ga u džehennem bacio. Radi Allahu ta'ala. Pogledajte kako je samo bila brižna prema poslaniku. I ko je to naljutio? Kaže, ko te je naljutio, Allah ga u džehennem bacio. Ma kaže, Ajša, zar nisi, kaže, vidjela, kaže, naredio sam ljudima, kaže, da šta će učiniti, kaže, pa neka, je taradedun, neodlučni. Nisu bili spremni, znači, da to odmah, jeli, učine. Pa su, kaže,
shvatili da je ovo teško im je palo. Znači, ostale su tegobu, teško im je to palo. Što sad to mijenjaju? Ali su osjećali da to moraju raditi zato što je šta? To naredba. Nije im znači data mogućnost izbora. Pa stoga ovi učenjaci kažu da je to šta? Vađib. Da je to vađib. Jer jedan dio u neme kažu. Pa je poslanik sa osvijem nakon toga govorio, spleo bi svoje prste ovako i kaže ušla je, jeli, umra u hađ do sudnjega dana. Ibn Abbas, kada se raspravljao sa ljudima, raspravljao se oko ovoga pitanja. Pa su mu govorili, što kažeš Ibn Abbas? Pa on iznosio svoje mišljenje i kažu, jeste Ibn Abbas, ti to prenosiš od poslanika, sa tako i tako, ali kažu, Ebu Bekri Omer ne kažu tako. Pa on im kaže, pa kažu, jeste, ali Ebu Bekri Omer nisu tako zastupali. Kaže, bojim se da ne počne kamenje padati sa nebesa na vas. Ja vam kažem, kaže poslanik sa osalim, a vi meni kažete, kaže Ebu Bekri Omer. Ja kažem, kaže poslanik sa osalim, a vi kažete, kaže Ebu. Jer Ebu Bekri Omer su smatrali da je Ifrat bolji. I to ćemo spominjati kada budemo govorili u narednom druženju, kada budemo govorili o tome, o argumentima šta je bolje od ovih. Vidjet ćemo mišljenja ovdje Omara i Osmana i drugih koji su smatrali da je obavljanje Ifrada bolje od temetu. I vidjet ćemo sve, spominjet ćemo ta mišljenja, čak i četvrto mišljenje šeha Islama ibn Tejmije koji je pokušao naći nekakvu sredinu i tako dalje. Uglavnom, kaže, bojim se da ne počne na vas kamenje padati sa nebesa, ja vam kažem od poslanika, a vi meni kažete da je Ebu Bekr i Omer. Jer koliko god da je Ebu Bekr i Omer, kakav god da stepen imali, no međutim, ne može se oponirati riječima Ebu Bekra, ne može se oponirati riječima poslanika, ili ne mogu biti snaga pred riječima poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Onaj ko dođe dakle na mikat, a nema sa sobom hedija, obavezan je da u tom slučaju nijeti samo umru. Takav će nijeti samo umru. A ako ima sa sobom hedija, a to uglavnom ljudi nema, to je nekada znači, bilo drugačije, danas se ti propisi izmijenili, u velikom mislim, ne propise, nego se izmijenilo, znači u pogledu ili, vođenja kurbana sa sobom, a da se to rijetko čini možda neko od ljudi koji su bliže harema, a takav će nijetiti znači kiran, kao što činio poslanik sa osaleme, i on će kazati lebejk Allahumme umratan vahadžan, ili umratan vahadžan man, jer zajedno nijeti jedno i drugo. Pa ćemo išao tala u našem narednom druženju govoriti o ovim ova tri načina obavljanja u smislu eftalijeta. Šta je to bolje i šta su islamski učenjaci kazali po tome pitanju. Allah te bar tala nas pouči. Sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da nas učvrsti na istini i da nam omogući da obavimo hađ. Onako kako ga obavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da učini hađem mebrurem. Allah te ala. Sallallahu alejhi ve sellem. على عليه وصحبه اجمعين